U Podrašnici kod Mrkonjić grada otvorena je mini sirana. Vrijednost 141.000 maraka. Uz opštinu projekat je finansirala Investiciono-razvojna banka, Vlada Republike Srpske i IFAD. U pogonu mini sirane posao je dobila Svjetlana Lekić. Završila je tehnološki fakultet i sada radi kao tehnolog. Zadovoljna je jer je ovo posao za koji se školovala. Proizvodnja je tek počela. Ovo je veliki značaj kako za mene, tako za žene. Ja sam pripravnik i dosta stvari sam naučila trenutno. Također je značajno za žene i za ljude koji žive u Podrašnici jer mogu da prodaju svoje mlijeko u siranu. Trenutno proizvodimo dvije vrste sira, punomasni kriška sir i punomasni tvrdi sir. Žene koje rade u sirani uvjerene su da će ovaj projekat uspjeti jer se na području Mrkonjićke opštine od davnina prerađuje mlijeko koje je odličnog kvaliteta. Trenutno imam 8 krava i donosim ovdje svoje mlijeko u siranu što je sad otvorena. Nadam se da će to raditi, da ćemo uspjeti u tome raditi i volim to raditi. Pokretanje proizvodnje je od velikog značaja jer će sa siranom sarađivati više kooperanata. Ovo je izuzetno značajan projekat za opštinu Mrkonjić grad, a posebno za ovo naseljeno mjesto Podrašnica. Podrašnica je zaista jedno razvijeno selo sa razvijenom infrastrukturom i ova mini sirana će zaista obogatiti njenu ponudu. Ja se nadam da će u narednom periodu ova mini sirana da zauzme značajno mjesto ne samo u opštini Mrkonjić grad, već i u čitavoj Republici Srpskoj. Mi se nadamo da ćemo i ovaj projekat i jedan, možemo slobodno reći, odgovoran pristup razvoju ruralnih područja poslužiti primjer i ostalim lokalnim zajednicama koji bi mogli da slijede opštinu Mrkonjić grad u jednom proaktivnom odnosu u zadovoljavanju potreba lokalnog stanovništva. Kapacitet sirane je dnevna prerada 200 litara mlijeka i proizvodnja 14 kg punomasnog i kriška masnog sira. Plasman je za sada obezbijeđen samo u Mrkonjić gradu. Želja zaposlenih jeste da se sir iz Podrašnice nađe i u marketima širom Srpske.